Вечера са вама, Митја Тахрвић. Септембар је мјесец свјесности о појави малигних обољења код дјеце. Будимо подршка. Добро вечер. У Дневник објавује. O početku nove školske godine u Dnevniku razgovaramo sa resornim kantonalnim ministrom Ahmedom Omerovićem. U Gradačcu sinoć ubijena žena, uhapšen osumnjičeni. Koje kategorije stanovništva imaju probleme s prijavom prebivališta? Žive u smještaju koji je uknjižen u zemljišnim knjigama ili nemaju ovjeren ugovor o podstanarskim odnosima. U Gračanici je obilježena godišnica formiranja 111. i 221. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Mi smo u ratu imali izvanrednu saradnju sa predstavnicima civilnih vlasti. U Banovićima je održan 47. međunarodni izviđački višeboj Konjuh planino. Manifestacija koja je sigurno i najreprezentativnija u ovom planu i programu obilježavanja dana opštine Banović. Sutra sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Intoniranjem himne Bosne i Hercegovine u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona sutra počinje nova školska godina. Kantonalna vlada i resorno ministarstvo i ove godine su obezbijedili besplatne udžbenike za osnovce. Proteklih mjeseci mnogo se radilo s ciljem poboljšanja obrazovnog sistema. O detaljima ćemo u nastavku s resornim ministrom Ahmedom Omerovićem. Ministre, dobrovečer, dobrodošli u Dnevnik. Da li je sve spremno za početak nove školske godine, što kažu informacije s terena? Dobroveče vama i dobroveče našim gledalcima. Evo, zajedno sa rukovodstvima škole mi smo učinili sve da sutra započne školska godina. Naime, sutra je poseban dan i za učenike i za roditelje. To je dan pun uzbuđenja, ali i radosti kada se naši učenici vraćaju u škole. Ovdje je nekoliko segmenata važno. Jedan od njih je kadrovski. Završen je konkurs za prijem nastavnika i stručnih saradnika u radni odnos. To je jedan segment. Drugi segment su radovi koji teku planiranom dinamikom i treći je priprema udžbenika i radnih svesaka koje smo mi osigurali i oni su također spremni. Sutra će biti podijeljeni učenicima, tako da evo možemo kazati da smo spremni za sutrašnji dan koji će evo biti pun izazova. Da, evo i da negdje pojasnimo, dakle ja sam u najavi kazala da je ministarstvo osiguralo udžbenike za osnovce, riječ je o potpuno novim udžbenicima, ali i kombinaciji prošlogodišnjih za pojedine. Šta će učenici imati na raspolaganju od materijala? Vi ste nedavno i boravili na terenu i pratili distribuciju. Da, mi smo nabavili u dvije faze udžbenike, u prvoj fazi od 1. do 5. a u drugoj fazi od 6. do 9. Sutra će naši učenici od 1. do 5. dobiti nove udžbenike, nove radne udžbenike i nove radne sveske. A oni malo stariji od 6. do 9. će dobiti kombinaciju polovnih i novih udžbenika, jer tu nismo kupovali sve udžbenike, jer imamo značajan broj udžbenika koji su dobri, koji su u dobrom stanju, koji se mogu koristiti. Mi smo dali uputstva i očekujemo da će škole tako postupati da svim učenicima daju kombinaciju nešto polovnih, a nešto novih udžbenika, tako da evo, ali važno je da najmlađi od 1. do 5. da imaju sav materijal na raspolaganju, da roditelji ne trebaju ništa kupovati. Ja sam pratio, distribucija je završena, međutim, postoji mogućnost da će u nekim školama ostati nekoliko slučajeva gdje treba dodatno dostaviti udžbenika, to su na primjer učenici koji su prešli iz jedne u drugu školu gdje se roditelj preselili, ono što mi nismo mogli znati u junu kada smo planirali nabavke i to će brzo biti riješeno, tako da bi značajan posao trebao biti u prva tri dana riješen. Jasno. Kada govorimo o srednjim školama, ove godine su uvedeni i novi smjerovi, tako će ovo sutra prvi put u klupe, jel tako, sjesti monteri fotonaponskih sistema. Kakav je interes i šta je krajnji cilj? Evo, interes nije bio velik ove godine, mi očekujemo da će on rasti narednih godina, jer ljudi, nešto je ovo novo. Ono što je možda važno da naglasim, evo, kod ovog vašeg pitanja, da mi pokrećemo potpuno novi sistem
prakse u srednjim školama, srednjim stručnim i tehničkim školama. Donijeli smo nove propise, slijedi njihova implementacija, pogotovo u većim sredinama gdje je veća zainteresiranost privrede naših poslodavaca koji želi da naši učenici imaju dobru obuku, tako da ćemo i na tome da radimo. Možda je praksa u srednjim školama ono što su udžbenici u osnovnim, toliko nam je to važno, fokus smo stavili da udžbenici budu uredni u osnovnim školama, a u srednjim školama akcent nastavljamo da praksa dobro profunkcioniše. Ovo su nam i bile teme sa direktorima osnovnih, a kasnije srednjih škola prije početka nove školske godine. Da, novina će biti kada govorimo o studentima, evo najavili ste i stipendije za nadarene učenike i studente, kada se očekuje raspisivanje konkursa. Održali ste ovih dana i sastanak, dakle, na kojem su dogovoreni koraci za unapređenje studentskog standarda. Da. Stipendije za nadarene učenike osnovnih i srednjih škola bit će raspisane u prvoj sedmici septembra, to jest u sedmici koja je pred nama, i učenici će imati više informacija o tome. Mi ćemo ih obavijesti putem naše stranice i imat će dostupne informacije u školama. Kad ovaj drugi dio vaših pitanja, mi nekoliko segmenata radimo na unapređenju studentskog standarda. Jedna inicijativa Skupštine Tuzlanskog kantona po kojoj trebaju studenti samofinansirajući biti izjednačeni sa redovnima u plaćanju, na tome radimo, uskoro ćemo finalizirati sve odluke koje treba donijeti i nakon toga će studentima biti refundirana višak sredstava koja su uplatili. Evo, danas je bila vijest da je Bosna i Hercegovina među zadnjim zemljama visoko obrazovanih ljudi. Upravo ova mjera ide u tom smjeru da povećavamo broj visoko obrazovanih u Bosni i Hercegovini, jer nam je treba kadra. Evo, na Zavodu za zapošljavanje sve je manje onih ljudi koji mogu, na primjer, raditi u obrazovanju, visoko su obrazovani. Zato ova mjera dobra i ohrabrit će mlade ljude da istinski studiraju. Također, razgovarali smo i o renoviranju studentskog centra koji treba da bude servis studentima koji nisu iz Tuzle, koji su iz susjednih općina i koji ovdje stanuju dok studiraju. Vraćamo se, evo, pred kraj, dakle, i školama. U većini škola privode se kraju radovi za koje ste izdvojili više od 5 miliona maraka iz programa kapitalnih izdataka. Koji su najznačajniji, evo, šta će biti prioritet ministarstva u nastavku? Mi smo osigurali preko 5 milijuna ulaganja, različiti su segmenti, neke škole su nabavljale novi materijal, neki učila, u nekima se radi renoviranje, u nekim školama radimo i igrališta koja su neophodna jer smatramo da je važno da imamo sportsku infrastrukturu, drugim se rade fiskulturne sale, mnogo je projekata koji se radi. Nažalost, evo, nije u svim školama završeno zbog postupka javnih nabavki. Osnovna škola Lukavac grad neće započeti sutra nastavu jer se radi važna rekonstrukcija dijela zgrade i radi sigurnosti učenika. Oni trenutno ne mogu boraviti, ali očekujemo će u narednim danima započeti tu školska godina. Ostali objekti rade nesmetano i trebali bi doprinijeti ovim radovima boljem kvalitetu nastave. Jasno. Ministre, za kraj, koja bi bila vaša poruka učenicima, evo, prvenstveno osnovcima, je li tako? Da, evo, i osnovcima i srednjoškolcima želim sretan početak nove školske godine. Želim da postignu puno uspjeha i da budu naša radost u narednoj školskoj godini, da zajedno slavimo njihove uspjehe. Hvala što ste bili gost Dnevnika. Hvala vam. Mjesto u školskoj klupi čuvajte vršnjacima koji vode borbu s malignim oboljenjima. Obilježavanjem Zlatnog septembra upravo šaljemo snažnu poruku našim mališanima da nisu sami. Zlatna vrpca zasijat će večeras na važnim građevinama u Bosni i Hercegovini u znak podizanja svijesti o raku kod djece. Ove godine to su dvije građevine u Sarajevu, Akademija likovnih umjetnosti i zgrada prijateljstva između Grčke i Bosne i Hercegovine. U biti će u novim zgradama biti projektovana Zlatna vrpca, koja je ujedno i simbol borbe protiv raka kod djece. Na ovaj način nekako, evo, skraćujemo i pažnju društvene zajednice na ovu populaciju. Evo, dalje tokom septembra ćemo pričati o njihovim problemima, potrebama i šta u stvari društvena zajednica može učiniti za njih i za njihove porodice generalno gledajući.
Sljedeća aktivnost je već 15. septembra, to je humanitarna trka, šetnja, Zlatni krug, Spar kase, koju smo evo prije 3 godine pokrenuli sa našim jednim super herojom, sad već kažem momkom, nekad je bio dječak, to je Afan Habibović, trka će se održati u Visokom, to je njegov rodni grad i nekako po njegovoj želji, on je prije dijagnoze tumora na mozgu bio zaista jedan veliki sportista, tako da je evo na neki način jeli, nastavio tu taj svoj angažman jeli, vezano za sport i kroz ovu trku šetnju. U gradačačkom naselju Požarik je sinoć ubijena 74-godišnja HH, za to krivično djelo je osumnjičen 30-godišnji MS koji je nedugo poslije toga i uhapšen. Uviđaj je na mjestu događaja obavio dežurni tužilac u saradnji sa istražiteljima uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona, dok je osumnjičeni za ubistvo prošao kroz kriminalističku obradu. 33-godišnji MS iz Gradačca osumnjičen je za ubistvo 74-godišnje HH, a kako su potvrdili iz tužilaštva Tuzlanskog kantona, zločin je počinio najvjerovatnije željeznom šipkom i betonskim blokom. Podsjećamo, sinoć je policijskoj stanici Gradačac prijavljeno da se čuje vika i galama u naselju Požarike u Gradačcu, a zatim je ponovno prijavljeno da se na istoj lokaciji u neposrednoj blizini osnovne škole Požarike nalazi tijelo ženske osobe bez znakova života. Nakon ubistva koje se sinoć dogodilo u Gradačcu, oglasilo se tužilaštvo Tuzlanskog kantona te otkrilo detalje ubistva ženi. Uviđaj je sinoć na mjestu događaja u Požarikama kod Gradačca obavio dežurni tužilac u saradnji sa istražiteljima Odjeljenja kriminalističke policije Policijske uprave Gradačac i Sektora kriminalističke policije MUP-a Tuzlanskog kantona. MS iz Gradačca koji je uhapšen osumnjičen je da je najvjerovatnije koristeći željeznu šipku i betonski blok nanio povrede u pridjelu glave starijoj ženi HH iz Gradačca. Te je od posljedica povređivanja žena preminula. Tužilac je izdao naredbu za obdukciju tijela preminule, te naredbu za vađenje krvi i urina od osumnjičene osobe. U toku su sve potrebne istražne radnje u cilju utvrđivanja svih okolnosti koje se vezuju za događaj. Nakon kriminalističke obrade Ministarstvo unutrašnjih poslova će uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu osumnjičenog predati u nadležnost tužilaštva na dalje postupanje. Na ozbiljne probleme sa kojima se suočavaju građani Bosne i Hercegovine prilikom prijave prebivališta, posebno oni u stanju socijalne potrebe i romska populacija, upozorava udruženje Faros u saradnji s partnerskom organizacijom Zemlja djece u Bosni i Hercegovini. Opširnije o prilogu naše Edine Matejić. Posljednji podaci do kojih je došlo udruženje Faros pokazuju da je trenutno desetine hiljada ljudi u Bosni i Hercegovini, uključujući Rome, beskućnike i povratnike na imanje svojih roditelja, ne mogu prijaviti prebivalište i dobiti lične identifikacione dokumente. Mi taj problem znamo iz prakse. Znači, mi dugo radimo sa ljudima u stanju socijalne potrebe i veoma često se susrećemo sa tim problemom, da te osobe ne mogu prijaviti prebivalište pošto ne žive u smještaju koji je uknjižen u zemljišnim knjigama ili nemaju ovjeren ugovor o podsedarskim odnosima. Znači, to su te najčešće situacije. Sve navedeno je u suprotnosti sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima, Konvencijom o pravima djeteta i Konvencijom o smanjenju apartridije, koje je Bosna i Hercegovina ratifikovala, navodi Nedžad Jusić, predsjednik udruženja Eurorom Tuzla. Smatra da Zakon o prebivalištu i boravištu državljana Bosne i Hercegovine ima manjkavosti koje treba rješavati, ali i određene prednosti. A to je da služba Centra za socijalni rad može takvo lice prijaviti na svoju adresu ukoliko se ustanovi da takvo lice nema nikakvu imovinu na svoje ime i u tom slučaju Centar za socijalni rad je dužan i obavezan takvo lice prijaviti. U mnogim slučajevima, posebno u romskim zajednicama, nemoguće je doći do dokumenata zbog neregulisanog vlasništva. Emra Ferhatović iz Tuzle je u procesu prijavljivanja supruge na adresu na kojoj živi uz pomoć udruženja Eurorom. Da bi mogao izganjati svoje ostala prava i da bi mogao dostići prijavu svoje djece i ostalih na svoju adresu. I s tim da
gdje god sam se pokušao obratiti, s kojim god sam predlogom otišao u opštinu i da izvadim taj CIPS i taj prijavu, nisam uspio. Pokušavam sad preko Euroroma da se tu nekako iskaže i pokaže taj problem da bi mogao da prijavim svoju suprugu na tu adresu. Problem je što vi nemate ništa u svom vlasništvu. Tako je. U pomenutom udruženju kažu da je sretna okolnost da se ovaj problem rješava na području grada Tuzla. Evo i zašto. Mi imamo pozitivnu praksu u gradu Tuzla i Centar za socijalni rad u gradu Tuzla takva lica prijavljuju i onda ta lica bez ikakvih problema vade svoje lične dokumente, odnosno imaju prebivalište. A nažalost, u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, kao i na samom kantonu, Tuzlanskog kantonu, to nije praksa i drugi centri za socijalni rad ne znam zbog čega ne sprovode zakon i da takva lica ne prijavljuju i onda takva lica imaju problem, ne mogu ostvariti osnovna ljudska prava. Zakon o prebivalištu i boravištu državljana Bosne i Hercegovine, koji je od stupanja na snagu izmjena i dopuna 2015. godine, zahtijeva dokaze o vlasništvu ili valjan pravni osnov za prijavu prebivališta, treba mijenjati, navode i u Farusu. Mi ćemo pokrenuti izmjenu zakona, ali na taj način da uključimo sve relevantne aktere, odnosno predstavnike svih relevantnih aktera, i to su posebno osobe iz oblasti socijalne politike i osobe koje rade u sistemama socijalne zaštite. U septembru ove godine Udruženje Farus i Organizacija Zemlje djece u Bosni i Hercegovini održat će okrugli sto na kojem će kreirati prijedlog izmjene ovog zakona koja će biti podnesena nadležnim državnim institucijama. U ovosedmičnom komentaru govorimo o sudbini hapšenju vlasnika Telegrama, Pavela Durova, koji je suočen s optužbama francuskog pravosuđa zbog navodnog omogućavanja kriminalnih aktivnosti na aplikaciji za razmjenu poruka, ali je izbjegao zatvor uz kauciju od 5 miliona eura. Telegram je odavno pod nadzorom Agencija za provođenje zakona širom svijeta zbog navodne upotrebe od terorističkih organizacija, trgovaca drogom i oružjem i ekstremističkih grupa za komunikaciju, regrutaciju i koordinaciju. Redovni komentar Zorana Blagojevića. Protekla sedmica je bila na političkoj sceni u čitavoj Europi i Sjedinjenim Američkim Državama jako topla. Puno stvari se dešavalo, ali ovaj put ne bi o tome. Ovaj put se desio jedan fenomen o kojem većina zapadnih medija, a kako i zapadnih, tako i naših bosansko-hercegovačkih, šuti. Desilo se to da je osoba, vlasnik aplikacije Telegram, to je aplikacija koja je messenger aplikacija i koju koristi negdje oko 980 miliona ljudi, da je vlasnik pritvoren u petak naveče i uhapšen na aerodromu u Parizu. Zašto je to po meni bitan događaj? Bitan je događaj iz razloga što je vlasnik Rus. I to je jedan mladić, 39 godina, koji je u tom IT svijetu jedan od najpoznatijih i najpriznatijih. Moramo krenuti od početka. On je sa nekih svojih 29 godina napravio aplikaciju koja je bila u Rusiji najkorisnija aplikacija. Tada je na njega izvršen ogroman pritisak od njihove obavještajne službe i policije i on je tu aplikaciju ostavio i otišao da živi u Ameriku. Prije 8 godina je došao da živi u Ameriku i u Americi je napravio ovu sad aplikaciju o kojoj govorimo, Telegram. Nakon toga, nakon svog dolaska u Ameriku i bivanja tamo i rada i stvaranja ove aplikacije koja je jedna od najkorisnijih u segmentu komunikacija, opet su došli pritisci od strane FBI-a, CIA, da na neki način kontrolišu njegovu aplikaciju. On je to odbio i otišao da živi u Dubaji. Igrom slučaja, prije par godina iz nepoznatih razloga je zatražio i državljanstvo Republike Francuske i dobio je. Nakon svog boravljenja u Dubaju i rada, tamo je prebacio centralu svoje firme, on je putovao pretprošli petak na konferenciju na kojoj je trebao biti govornik
Njega je policija Republike Francuske sačekala na aerodromu, pritvorili su ga i prva tri dana, što je jako interesantno, nisu dali ni jedno saopštenje šta je razlog njegovog privođenja. Prije 7 dana je pušten uz kauciju od 7 miliona eura i on se sad trenutno nalazi na uslovno rečeno na slobodi, ali ne može napuštati Republiku Francusku i ne može napuštati Pariz. Zašto je po meni ovo jako bitno? Bitno je iz razloga što ja za njega tvrdim da je jedan od velikih boraca za slobodu govora i zašto bi svi mi trebali da budemo borci, a da ozbiljne agencije rade na tome da njegov rad pomnože sa nulom. Polaganjem cvijeća na spomen obilježje i prigodnim programom obilježen 1. septembar, dan 111. 221. brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Organizatori obilježavanja su grad Gračanica, Bosanski kulturni centar i koordinacija boračkih organizacija. 111. 221. brigada Armije Republike BiH osnovana je 1. septembra 1992. godine. Tokom cijelog rata branila je i oslobađala BiH na mnogim ratištima i dala veliki doprinos u odbrani slobode. U povodu dana 111. 221. brigade Armije Republike BiH na centralno šehidsko spomen obilježje brojne delegacije grada, boračkih organizacija i udruženja, političkih stranaka su položile cvijeće. Potom je u foajeu Bosanskog kulturnog centra upriličen prigodan program obilježavanja godišnjice. O ratnom putu brigade govorio je jedan od ratnih komandanata brigade, pukovnik Smail Mešić. Dan brigade treba da bude jedan od najvećih praznika grada Bosne. Mislim da to zaslužuje i brigada i sve ono što je uradio. Druga stvar koju želim istaći, mi smo u ratu imali izvanrednu saradnju sa predstavnicima civilnih vlasti. U gradu Gračanicu nije bilo nikakvih problema kad se tiče saradnje, odnosno ponašanja vojnika. Vojnici su radili svoj posao, policija radila svoj posao, vlast radila svoj posao. Na značaj brigade i njene odbrambeno-oslobodilačke akcije prisutne je podsjetio gradonačelnik Gračanice Nusret Helić. Ovo prvstvo se prisjećanje na osnivanje slavni ratni put jedinice koje je branila naš grad i općinu. Jedinice koja ne je zbogla ni kvadratnog metra u vlastnoj zemlji odgovornosti, ali i koja je spremno brala našu domovinu na svim bojištima gdje su njeni borci po naredbi viših komanda odlaze u istom našu. 111. Gračanička brigada borila se za Bosnu i Hercegovinu i svoj grad u njoj, ali borila se i za biološki opstanak našeg naroda. Borila se da Gračanice ne doživi sudbinu Bijeljine, Zvornika, Brčkog, Prijedora, Foče, Višegrada, Vlasenice i Srebrenice. 111. 221. brigada Armije Republike BiH je brigada koja je dala ogroman doprinos u odbrani slobode BiH. Brigada koja je iz rata izašla bez jedne mrlje i brigada kroz koju je prošlo više od 6.000 boraca. U organizaciji odreda izviđača Plamen u Banovićima je održan 47. međunarodni izviđački višeboj Konju planino. Manifestacija koja je okupila 350 izviđača iz 3 zemlje održana je pod pokroviteljstvom općine Banović. Ukoliko bismo u Banovićima tražili manifestaciju kojoj bi s punim pravom mogli dodijeliti epitet tradicionalne, onda je to svakako međunarodni izviđački višeboj Konju planinom koji je ove godine održan po 47. put. Okupio je oko 350 izviđača iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske, a započeo je svečanim defileom učesnika ulicama Banovića. Mi dolazimo već 9. put zaredno, praktično ovo je, da kažem, jedna od naših omiljenih aktivnosti. Utisci, ja više volim da naši mladi kažu o tome, jer ja sam uvijek, da kažem, u Banovićima prezadovoljan. Došla sam ovdje, već 3. ili 4. godinu dolazimo, ovdje je uvijek prekrasno i divno, stvarno sve je
kako treba. Mislim, ono, zadovoljni smo. Meni je ovdje prelepo. Volim prirodu jako, ja sam prirodnjak, ja volim isto i da pecam. I nekako druženje pored Logoske vatre, hrana i sve je bilo jako lepo. Na dvodnevnom druženju, čiji je organizator bio odred izviđača Plamen Banović, izviđači su se takmičili u 8 disciplina. Takmičenje se odvija u 3 kategorije, mlađi izviđači, stari izviđači, poletarci i pčelice. Takmičenje ima 8 disciplina, od nekih su naše signalizacija, vatre, minsko polje, konstrukcija staze, prva pomoć. Međunarodni izviđački višeboj organizovan je u okviru programa obilježavanja 10. septembra Dana općine Banovići, koja je bila i generalni pokrovitelj manifestacije. Imajući video, evo ova dva elementa, masovnost i internacionalnost, možemo kazati da je to manifestacija koja je sigurno i najreprezentativnija u ovom planu i programu obilježavanja Dana općine Banovići. Naravno, i na ovaj način, evo da zajedno najavimo obilježavanje našeg najvažnijeg datuma u novijoj historiji općine Banović, dan oslobođenja, dan općine Banović. Izviđači su pokazali zavidne vještine u svim disciplinama. Ipak i ovaj put izdvojili su se oni koji su bili za nijansu bolji od ostalih. U kategoriji pčelica i poletaraca prvo mjesto osvojila ekipa Dobrinske Mahaluše iz odreda izviđača prve i Dobrinski Sarajevo. U kategoriji starijih izviđača i planinki slavila je ekipa Face izviđač odred Neretva Konjic, a u kategoriji mlađih izviđača i planinki najbolja je bila ekipa Oko Vis, odred izviđača Visoko. Mi smo se takmičili u kategoriji mlađih izviđača i osvojili smo prvo mjesto. Kakvi su vaši utisci? Vama smo sretni, nismo očekivali, baš nam je drago. Zaista je na jednom mjestu bilo lijepo vidjeti toliko mladosti, ljepote i pozitivne energije. S nestrpljenjem očekujemo naredni izviđački višeboj konju planinom, a do tada izviđački pozdrav. U nastavku preporučujemo sportske aktualnosti i vremensku prognozu. Hvala na povjerenju, dnevnik je završen.